Humanitarni turnir u malom fudbalu usmeren za porodicu Janković ovog petka u sportskom centru Đorđe Prerimbadža organizuju Tehnička škola Bečej i Fudbalski klub Vojvodina iz Bačkog Gradišta. Sportski događaj počinje u 8:30, a novac prikupljen od kotizacija biće predat porodici fudbalera Vojvodine i bivšem učeniku Tehničke škole Nemanji Boži Jankoviću, čiji je dom izgoreo 10. februara. Ja kao njegov profesor sam podržao ideju njegovih drugara i to se maltene rodilo za nepunih minut, gde smo mi raširili tu ideju po društvenim mrežama i tako je sve pokrenuto. Znači, kao naš bivši učenik, kao sadašnji igrač FK Vojvodine iz Bačkog Gradišta, mi smo zajedničkim snagama ćemo u stvari organizovati taj turnir. Turnir će se igrati po sistemu kup takmičenja, odnosno odmah na ispadanje. Timove čine po tri igrača plus zamena, a mečevi se igraju na dva terena. Na prošlom humanitarnom turniru bilo je negde između 40 i 50 ekipa, ne znam tačno, ali za ovaj turnir očekujem sigurno više. Najavilo se i dosta klubova u okolini Bečeja, tako da i oni će sigurno podržati akciju. Zadržali smo da bude taj petak, za poslednji dan, radni dan, da bude što više i dece, jer i oni će što više da ispoštuju, naravno i svi škola, da bude što više sakupljeno novca za porodicu Janković. Na turnir su dobrodošli svi, bez obzira na godište i umeće u fudbalu. Ono što treba napomenuti jeste da će srednje škole svim zainteresovanim đacima izaći u susret i da će im prisustvo na turniru biti opravdano. To je dogovoreno u svim školama na opštini Bečej i naravno da će direktori kao i ti profesori izaći u susret da opravdaju te časove deci koja budu se takmičila na tom turniru. Znači, takmičenje nije u prvom planu je da se sakupi što više novca. Zahvalio bi se direktoru Tereziću koji nam je omogućio sve ovo da organizujemo ovde turnir, tako da očekujemo stvarno što više ljudi da dođe. Očekujemo i veterane, znači nije ograničeno ko će doći, da li mlađi, stariji, školarci, znači može da dođe bilo ko ima želju da pomogne. Kotizacija po ekipi iznosi 800 dinara. Svi zainteresovani mogu se prijaviti na brojeve telefona 063-1030-162 ili 062-8566-047.